kao što smo već i kazali, sjednicu, vanrednu sjednicu federalnog zastupničkog doma tražile su opozicione stranke. Mnoge od njih su predložile zaključke, a najviše SDP. O detaljima ćemo u nastavku. Sa nama je uživo Irfan Čengić, zastupnik Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Evo, gospodine Čengiću, završena je pauza. Za sada nema novog lockdowna u federaciji. Koje su posljednje informacije? Koliko su stavovi o mogućem zatvaranju približeni? Pa dakle, prije svega hvala na pozivu. Upravo dok je traja ovaj intervju, ujedno i glasam putem svog mobitela predloženim zaključcima. Ono što moram ispraviti jeste da nije opozicija tražila lockdown. Određene zastupnice su u svojim Facebook statusima tražile lockdown, a i u određenim zaključcima. Dakle, nije komplet opozicija tražila lockdown. Ono, u razgovoru i u čitavoj diskusiji koju sam vidio jeste da u ovom trenutku sigurno neće biti uveden lockdown, jer takav prijedlog nema podršku ni dijela opozicije, niti vladajućih stranaka. Kada je u pitanju drugih zaključka, zaista ne mogu u ovom trenutku govoriti o njima, jer se upravo izjašnjavamo o nekih 55 predloženih zaključaka, što SDP-a, što drugih stranaka. Kada je u pitanju zaključka SDP-a, ono što bi izdvojio jeste da smo tražili da se 24 miliona dodatno osiguraju u federalnom budžetu, jer ove količine koje je obezbijedila vlada federacije nisu dovoljne za 70% imunizacije našeg stanovništva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vlada je odbila pooštravanje mjera što je predložio federalni krizni štab, samo su produžili postojeće mjere. Da li se federalna vlada plaši da će izgubiti kontrolu nad ekonomskim sektorom, odnosno da neće imati dovoljno sredstava da izdvoji za pomoć privredi? Pa dakle, ova vlada odavno privredi na pogrešan način pristupa. Dakle, ja sam u svojim diskusijama u parlamentu i ranije govorio da nisu smjeli donositi uredbe kojima su podijelili desetine miliona konvertilnih maraka, već da se to trebalo urediti zakon. Dakle, Ustav je jasno propisao i zakon šta je uredba. Uredbom se uređuje neki zakon, a oni su zapravo bez zakona uredbom podijelili desetine miliona maraka i sada vidimo da dosta ima tu privrednika koji su nezadovoljni bili njihovom podjelom. Dakle, ova vlada federacija apsolutno ne upravlja ekonomskom krizom, što i pokazuju svi brojevi. Mi imamo za godinu dana od marta prošle godine do marta ove godine 15.000 naših sugrađana koji su ostali bez posla kada gledamo čitavu godinu. U nekim periodima je taj iznos bio i veći, čak do 25.000 sugrađana, ali kada sumiramo od marta do marta 15.000 sugrađana u federaciji ostalo bez posla i to pokazuje da federacija nije odgovorila adekvatno na ekonomsku krizu. Evo, danas smo mogli čuti kritike funkcionera sa federalnog nivoa kantonima da ne donose odgovarajuće mjere, a kantoni uzvraćaju da federacija treba uzeti stvari u svoje ruke. Vidi se da nema jedinstva ni u ovakvim kriznim situacijama. Kao opravdanje se koristi razlika u epidemiološkoj situaciji po kantonima, no vidimo da trenutno nijedan nije pošteđen. Pa dakle, tu je čisto politikanstvo, dakle neko koje je opozicija na kantonima, a pozicija u vlad federacije i kontra koje je pozicija u nekim kantonima, a opozicija u vlad federacije. I zaista mi je neugodno bilo slušati takve diskusije koje su za mene čisto politikanstvo i sa jedne i sa druge strane, umjesto da se fokusiramo na one prave mjere koje se mogu donijeti. Koliko sam upoznat, vlada HNK i vlada Zapadno-Hercegovačkog kantona su već donijeli neke rigoroznije mjere, a koliko smo informisari i ministri u vladi kantona Sarajevo i kanton Sarajevo će danas na sjednici vlade kantona Sarajevo donijeti oštrije mjere, prije svega kada je u pitanju dužina radnog vremena ugostitelja i drugih objekata, kao i vjerovatno skraćivanje policijskog sata, ali o čemu će vas sigurno vlada kantona više informisati. Ovo govorim samo ono što sam u kontaktu sa ministrima, to je vlada kantona zaključio. Evo, kao što sam malo čas i kazao, ova vanredna sjednica je sazvana na zahtjev opozicije, ali da li je ova sjednica federalnog parlamenta trebala biti održana mnogo ranije? Pa dakle, ovakve sjednice mi imamo izvještaje na svakoj redovnoj sjednici pod prvom tačkom informaciju o epidemiološkim mjerama i drugim posljedicama ekonomske krize, dakle izazvane pandemijom COVID-19, tako da su zastupnici na svakoj sjednici imali priliku. Ono problem što jeste da federacija, odnosno vlada, izvršna vlast ne provodi često zaključke koje donosi parlament. Srećom, ovaj zadnjih 24. februara koji smo donijeli u vezi kupovine vakcina su proveli. Vi ste u svom prilogu govorili o planu vakcinacije, dakle
te parlament je informisan o tom planu. Ja sam govorio da u tom planu jasno piše da će se na teritoriji federacije koristiti samo vakcine koje su odobrene u Evropskoj uniji, a sada smo svjedoci da mimo tog plana premijer Novalić i njegova vlada je nabavila vakcine koje nisu odobrene u Evropskoj uniji. Dakle, postavlja se pitanje zašto mi donosimo planove, ili neka izmijene taj plan, neka napišu u tom planu kupovat ćemo šta god stignemo i vakcinisat ćemo ljude sa čime god stignemo. Još jedan apsurdan potez je bio da su bili obustavili vakcinaciju AstraZeneca vakcinom, iako je ona odobrena u Europskoj uniji, i danas imamo novu potvrdu da je EMA, dakle Europska agencija, odobrila ponovo upotrebu AstraZeneca i rekla da nema nikakvih nedostataka i da je sigurna za upotrebu, a s druge strane kupujemo 500.000 vakcina koje nisu odobrene od Evropske unije. Tu se pokazuje koliko je ova vlada federacije zapravo pogubljena, da zabranjuje upotrebu vakcina koje su odobrene u Evropskoj uniji, dozvoljava one koje nisu odobrene u Evropskoj uniji, a u svom vlastitom planu je napisala će koristiti samo one vakcine koje su odobrene u Evropskoj uniji. Hvala vam za izdvojeno vrijeme, gospodine Čengiću. Hvala vama na pozivu.